Za zločine u Srebrenici do sada je osuđeno gotovo 50 osoba. Prva presuda kojom je dokazan genocid u Srebrenici izrečena je u Hagu 2004. godine bivšem zamjeniku komandanta Drinskog korpusa Vojske Republike Srpske Radislavu Krstiću. Iako je presudama Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, odnosno Haškog suda, potvrđen genocid, to nije donijelo veće promjene u Srebrenici. A kada se donese presuda, iz nje mora nešto da slijedi. Trebalo je bar da se dogodi da su svi privredni kapaciteti koji zapošljavaju Srebrenčane, koji su bili pogođeni uh, genocidom, uh, čiji su roditelji, recimo, uh, poginuli u, uh, u, u tom ratu, koji nisu uspjeli tu djecu da izvedu na svoj put, da ta djeca danas imaju otvorenu mogućnost da rade, da stvaraju svoje porodce, novu uh, društvenu čeliju, ali da ti privredni kapaciteti budu oslobođeni od svih doprinosa. Recimo, da je e, penzija najbolja u Srebrenici, da je zdrav, zdravstveni e, sistem najbolje uređen u Srebrenici. Međutim, u Srebrenici je obrnuto. Imate situaciju e, gdje su vam isto poja, postav, e, a, pojavljivanje situacije dva fonda, penzionog fonda. Vi imate situaciju da za isti posao koji radi neko u Srebrenici ili onaj koji radi u Sarajevo ili Tuzli, nije bitno, u Sarajevo ili Tuzli ima duplo veću osnovicu za obračun penzije, dakle, time smo i kažnjeni što radimo u Srebrenci. Izgradnja nekoliko fabrika je počela i stala. Tvornica Duhana još nije dovršena kao ni Banja Guber. Također Srbija još nije isplatila Srebrenici obećanu naknadu za potopljeno zemljište elektrane Peručac. Sve je bilo dogovoreno, čak je formirana komisija za procjenu štete, ali politički utjecaj su doveli do odustajanja od te ideje odjednom je počela priča oko tog e, famoznog razgraničenja između Bosne i Hercegovine i, i Republike Srbije, tako da je pitanje potopljenog zemljišta e, bačeno na drugu stranu. Tako da ostaje da vidimo šta će u, u, u narednom periodu se desiti. Predpostavljamo da možda kada se informira vijeće ministara ta priča ponovo se obnovi. U Srebrenici su računali na priliv oko 10 miliona maraka godišnje kao naknadu za potopljeno zemljište. Kako kažu, to bi olakšalo obnovu stambenih jedinica i ostale infrastrukture u Srebrenici, a dio sredstava bi se svakako usmjeravao na otvaranje novih proizvodnih pogona, što bi značilo i više zaposlenih. Od ukupnog broja zaposlenih u Ministarstvu unutrašnjih poslova, elektrodistribuciji, pošti i drugim javnim servisima u Srebrenici, zaposleno je 1 do 3% bošnjaka, što ukazuje na diskriminaciju, kažu stručni savjetnici u opštini Srebrenica. Jedino je u opštini omjer zaposlenih Srba i Bošnjaka 50%-50%.